Danas smo održali jedan veoma konstruktivan sastanak po meni, gde smo sve četiri opštine bili upoznate sa aktivnostima vodoprivrednog centra Morava, sa planovima koji su vezani za 2015. i sa onim što je odrađeno za 2014. Svi predstavnici opština su upoznati sa onim šta se planira na njihovim teritorijama, vezano za vode prvog i drugog reda. Upoznati smo sa rizicima. Potekla je jedna inicijativa od strane moje malenkosti za opremanje štabova za vanredne situacije na nivou opština sa potrebnim opremom za sprečavanje, da kažem, vanrednih situacija, znači od poplava, požara, tako da budemo na vreme pripremljeni da nas to ne iznenadi kao što se dešavalo ranih godina. Što se tiče teme vezano za skener u opštoj bolnici, saglasni smo da je prošli saziv opštinskog rukovodstva u Dimitrovgradu napravio jedan propust, nije uzeo učešće u tome što će ovaj saziv opštine u Dimitrovgradu ispraviti, tako da ćemo uzeti finansijsko učešće u plaćanju skenera, jer po meni je zdravstvo na prvom mestu, moramo se o tome brinuti, da pomognemo svi zajednički da imamo uslova za lečenje naših građana. Ima puno inicijativa koje smo danas vezano za zdravstvo i za sve druge teme koje su vezane oko opšte bolnice Pirot potegli, znači i finansiranje, tačnije renoviranje i porodilišta, tako da ćemo u narednim nekim sastancima to i precizirati. Raduje me što načelnik okruga ima dobru saradnju sa sve četiri opštine, što koordinira taj rad. Raduje me što ovo funkcioniše dobro, tako da će od toga sve zajedno imati koristi samo naši građani iz svih četiri opštine.